Iz gradskog budžeta opština Nikšić će sufinansirati adaptaciju fasada i ravnih krovova u iznosu do 50% od ukupne predračunske vrijednosti, a najviše u iznosu do 20.000 eura sa uračunatim PDV-om. Pravo prijave imaju upravnici stambenih zgrada na teritoriji opštine Nikšić u kojima su obrazovani organi upravljanja. Milanka Radulović, sekretarka Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine, pojasnila je i druge uslove konkursa. Najvažnije je to da 50% novca od tog predračunskih radova moraju imati na zajedničkom računu zgrade. Također moraju pribaviti i odluku etažnih vlasnika da žele da učestvuju. Ta odluka se kod notara vadi. Ono što mogu reći je da postoji baš veliko interesovanje i smatramo da je ta sredstva su dosta, da kažem, mala koliko bi trebalo u Nikšiću da se zgrada adaptira. Opredijeljena sredstva ovim pozivom su 100.000 eura. Glavni kriterijum za dobijanje navedenih sredstava opštine jesu lokacija zgrade, njeno građevinsko stanje, godine izgradnje i procijenjena hitnost adaptacije. Uz to, komisija će imati u vidu i predračunsku vrijednost radova. Mi ćemo 10. augusta u 12 sati u sali broj 1 otvarati ponude. Nakon toga 7 dana komisija će da odredi koje su to zgrade, odnosno imat ćemo već sve one koji ispunjavaju uslove. Naša komisija u okviru sekretarijata koja je obrazovana, ona će izvršiti obilazak svih tih zgrada koji ispunjavaju uslove i onda ćemo bodovati na kraju. Konačnu odluku ćemo donijeti nakon tih 7 dana, a onda imaju, znači kada obavijestimo te upravnike zgrada koji će konačno dobiti novac, oni će sa predsjednikom opštine potpisati ugovor. Onog dana kada ih obavijestimo imaju rok 3 dana da dođu da potpišu ugovor sa predsjednikom opštine. U dosadašnjim javnim pozivima opštine za sufinansiranje adaptacije fasada i ravnih krovova stambenih zgrada učestvovalo je 18 takvih objekata. Milanka Radulović, sekretarka Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine, kaže da je ovaj projekat u praksi pokazao punu svrsishodnost. Dosadašnje iskustvo pri realizaciji ovog javnog poziva ukazalo im je, kako navodi, i na određene poteškoće u njegovoj primjeni koje će pokušati da otklone. Do sada smo dodijelili sredstva za 18 zgrada u prethodnim godinama. 18 zgrada je dobilo sredstva, od toga njih 7 mislim da nije iskoristilo sredstva zato što imaju određene probleme. Imamo recimo zgradu Nikca od Rovina koja je dobila prije 4 godine 20.000. Njihova predračun radova je otprilike nekih 200.000 da bi završili tu zgradu. Međutim, imaju određene probleme iz razloga što, znači, ta zgrada ima preko 3.000 kvadrata i njima dozvole daju ministarstvo. Međutim, da bi oni kod ministarstva dobili dozvolu, moraju da imaju projekat, a moraju određena sredstva da ulože u projekat. Međutim, niko im ne garantuje da će taj možda neki budući izvođač radova, pošto je statika odrađena i mogu da rade na dogradnju, obično investitori nisu sigurni da li će tom investitoru odgovarati taj projekat, pa onda i oni nisu sigurni kako da ulože novac, razumijete? Znači, malo su nekako ograničeni, a i mi im teško možemo pomoći jer ne zavise od nas. Stambena zgrada koja dobije finansijska sredstva na ovom konkursu dužna je da izvede radove u roku od 6 mjeseci od dana od kada je zaključen ugovor o sufinansiranju. Komisija će nakon toga izvršiti njihovu kontrolu kako bi sve bilo realizovano u skladu sa propisima. Prijave na javni poziv otvorene su do 10. augusta, a više informacija o uslovima građani mogu dobiti putem sajta opštine Nikšić ili u prostorijama Sekretarijata za uređenje prostora i zaštitu životne sredine.